Cijena karte biće pristupačna građanima uz posebne povoljnosti za određene kategorije i mjesečne pretplatnike. Za pješake i bicikliste prevoz trajektima na relaciji Kamenar i Lepetane biće besplatan. Cijena karte u ljetnjoj, u vrijeme ljeta, dakle u turističkoj sezoni, će biti na nivou koja je bila, znači 5 eura, kada je u pitanje putnički automobil. Što se tiče van sezone, odnosno u periodu kad nije ta turistička ljetnja sezona, cijena će biti između 4 i 4,5 eura, ali ono što je bitno za građane Herceg Novog, za građane Tivta i generalno za građane Crne Gore koji često saobraćaju na ovoj relaciji Kamenari Lepetani sa trajektnim prevozom, jeste da će imati mogućnost kupovine mjesečne karte, dakle koja će biti na nivou između 80 i 100 i možda malo jače eura. Trajektu je dodijeljeno ime 30. avgust i očekuje se da se uskoro zaviori i crnogorska zastava. Svi napori uloženi su da ovaj servis bude čim prije dostupan. Građani nemaju razloga za bojazan po pitanju sigurnosti prevoza, tvrdi Rađenović. I ovaj trajekt, kao i trajekt Vasilije, kao i svi trajekti budući koji će doći, su potpuno bezbjedni, imaju sve potrebnu dokumentaciju i licence potrebne za obavljanje trajektnog prevoza. Dakle, kada se i ova formalnost u proceduralnom smislu završila oko dodjeljivanja imena od Ministarstva kapitalnih investicija, što je urađeno danas, i dodjele crnogorske zastave, on će moći već, ja se nadam, do kraja ove nedjelje da saobraća na trajektnoj liniji Kamenari Lepetani. Preostali trajekti koji će saobraćati na relaciji Kamenari Lepetane i obratno zaploviće najkasnije krajem aprila.